Dobrodošli na kurs Srpski za decu. Ko si ti? Ko si ti? Ja sam Marina. Ja sam Marina. Ko si ti? Ja sam. Ko si ti? Ja sam. Hajde da zapišemo. Ja sam. Ti si. Hajde da naučimo pesmicu. Eci, peci, pec, ti si mali zec, ja sam mala prepelica, eci, peci, pec. Ovo je zec, ovo je prepelica. Prepelica. Hajde da zapišemo. Eci, peci, pec, ti si mali zec, ja sam mala prepelica, eci, peci, pec. Hajde da pevamo. Eci, peci, pec je i na YouTube. Šta smo danas naučili? Ovo je prepelica, ovo je zec. Ja sam Marina, ti si... Hajde da se igramo. Gde se igramo? Na Quizletu i na EducoPlay igrici. Kliknemo tu. Hajde da se igramo na Quizletu. Ti si. Ja sam. Ti. Z, e, c. Sam. Pre, pe, li, ca. Prepelica. Ja. Bravo. Ok. Ovo je domaći zadatak. Nacrtaj svoju porodicu i napiši ko je ko. Vidimo se u novoj lekciji. Ovo je moja porodica. Pozdrav, ćao!